Dobroveče, poštovani gledaoci televizije M. Ja sam Radomir Vidić, a vi pratite našu centralnu informativnu emisiju. Za početak, vijesti dana. Sjednica odgođena jer SNSD nije pristao na ucjene iz Sarajeva, naglasila Vulić. Održana komemoracija Milici Marković. Kampanjom društveno odgovorni omogućene niže cijene širokog spektra proizvoda. Zahvalnost Bagdadu za principijelan stav o samoproglašenom Kosovu, poručio Vučić. Sutra sunčano i toplo. Porodica, prijatelji i saradnici oprostili su se danas od direktora Agencije za unapređenje stranih investicija Bosne i Hercegovine Milice Marković na komemorativnom skupu u Bijeljini, na kojem je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odao zahvalnost za sve što je Markovićeva učinila za Srpsku. Porodica, prijatelji i saradnici oprostili su se danas od direktora Agencije za unapređenje stranih investicija Bosne i Hercegovine Milice Marković. Na svim poslovima koje je obavljala radila je predano, bez ostatka, pošteno u odnosu prema narodu, prema svemu. Bila je borac na ličnom i na opštem planu i ono što je ona učinila zaista je veliko za Semberiju i za Republiku Srpsku, istakao je Milorad Dodik. Na komemorativnom skupu u organizaciji Gradskog odbora SNSD-a Bijeljina, Dodik je ocijenio da sa preranom smrću Markovićeve Republika Srpska i Semberija gube sigurno jednu od značajnih kćeri ove zemlje, ženu koja je imala mnogo toga da ponudi ne samo svojoj porodici nego čitavom društvu. Milica ostaje jedna snažna ličnost, snažan pečat našeg SNSD-a, žena koja je u Bijeljini preuzela da vodi našu organizaciju i postigla najbolji rezultat, koja nije imala kompromisa i kako to obično biva, sa ženama je u politici lakše sarađivati i sa njima ostvarivati pobjede, rekao je Dodik i podsjetio da je Markovićeva bila predan poslanik Narodne skupštine u predstavničkom domu i u Savjetu Europe. Prema njegovim riječima, odlazak Markovićeve je preran i nije se trebao desiti. Neka nam ostane u sjećanju onako kakva je bila, energična, uvijek u pokretu, u nekoj užurbanosti, kao da je možda slutila da njen život neće dosegnuti daleke godine, naveo je Dodik i istakao da je počastvovan poznanstvom sa Markovićevom. U ime porodice na komemorativnom skupu se od Milice Marković oprostio Slaviša Marković dirljivim podsjećanjem na zajedničko djetinjstvo i odrastanje, ocjenjujući da je uvijek bila najbolja i najuspješnija u svemu što je radila i da su joj ljubav i vjera bili osnov svakog uspjeha. Sjećanje na Markovićevu podijelio je i predsjednik Gradskog odbora SNSD-a Bijeljina Miroslav Milovanović, koji je istakao njenu stalnu borbu za zaštitu interesa Republike Srpske, a potkrijepio je to citirajući stranačke saradnike da je Milica imala petlju da u Sarajevu kaže ono što većina muškaraca ne smije ni da pomisli u Bijeljini. Na skupu su pročitani telegrami saučešća srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović i premijera Republike Srpske Radovana Viškovića. Dugogodišnji saradnik Markovićeve Svetozar Mihajlović istakao je da ona bila beskompromisni borac za pravdu, istinu i za očuvanje srpskog naroda i Republike Srpske. Milica Marković preminula je u petak 6. oktobra u Beogradu nakon duge i teške bolesti, prenosi Srna. Sahranjena je u 13 časova na Bijeljinskom groblju u Pučilama. Milica Marković rođena je 2. novembra 1967. godine u Bijeljini, gdje je završila osnovnu školu i gimnaziju. Diplomirala je na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu na odsjeku za romanske jezike. Bila je poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske i predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a potom i poslanik u Savjetu Europe od 2006. godine do 2018. godine. Za direktora FIPA imenovana je 2020. godine, bila je član SNSD-a od 2001. godine. Milica Marković imala je veoma bogatu karijeru, ali prije svega bila požrtvovana majka, prijatelj, kolega i saradnik. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine Sanja Vulić rekla je da je hitna sjednica danas odgođena jer su poslanici ovog i Srpskog kluba za objedinjenu ratifikaciju svih ugovora na dnevnom redu, dok su poslanici iz klubova Naše stranke i Narod protiv tačke koja se odnosi na ratifikaciju ugovora o finansiranju. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sanja Vulić rekla je da je hitna sjednica danas odgođena. Otvoreno bošnjački predstavnici kažu da je sporno što je Dom naroda oborio zakon o radu u institucijama gdje su predviđene privilegije za porodilje, navela je Vulićeva.
Ona je napomenula da je predstavnički dom podržao ovaj zakon. Što se tiče Doma naroda, to je za razgovor, rekla je Vulićeva. Osim ugovora o finansiranju projekta medicinskog kompleksa u Banja Luci, zaključenog između Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske i Evropske investicione banke, dnevnim redom je bilo predviđeno i davanje saglasnosti za ratifikaciju sporazuma o priznavanju stručnih kvalifikacija doktora medicine, doktora dentalne medicine i arhitekata u kontekstu centralnoevropskog sporazuma o slobodnoj trgovini. Predviđeno je bilo da se poslanici izjasne i o davanju saglasnosti za ratifikaciju sporazuma o priznavanju visokoškolskih kvalifikacija na Zapadnom Balkanu, prenosi Srna. Poslanici su trebali da se izjasne i o davanju saglasnosti za ratifikaciju sporazuma o investicionom grantu za podršku projektu vodosnabdijevanja i sanitaciju u Bosni i Hercegovini u okviru instrumenta predpristupne pomoći IPA 2 koji je zaključen između Bosne i Hercegovine i Evropske investicione banke, objavljeno je na zvaničnoj stranici Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Projekt je dio programa obnove sektora vodosnabdijevanja koji se sastoji od niza opštinskih ulaganja s ciljem osiguravanja usluga vodosnabdijevanja i kanalizacije u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Prema dopunjenom dnevnom redu, poslanici su trebali da se izjasne i o davanju saglasnosti za ratifikaciju sporazuma između Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Hrvatske o rekonstrukciji mosta Brčko Gunja. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan jasno je pokazao da predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika vidi kao glavnog partnera u Bosni i Hercegovini, piše Dnevni Avaz. Dodik je i dalje na poziciji moći, a činjenica da se nalazi na crnoj listi Sjedinjenih Država i Velike Britanije te pod tihim sankcijama Evropske unije, Erdoganu, koji ne slijedi zapadni pravac, pruža savršenu priliku da preko njega nastavi da održava interese u Bosni i Hercegovini i na prostoru Zapadnog Balkana, navedeno je u pomenutom dnevnom listu. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić rekao je da je Azerbejdžan pokazao određeni interes za saradnju u vezi sa rafinerijom nafte u Brodu. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić rekao je da je Azerbejdžan pokazao određeni interes za saradnju u vezi sa rafinerijom nafte u Brodu. Koliko smo mi obavješteni, oni su sad u prvoj toj fazi interesovanja za projekat i vjerojatno vrše analizu, ocjenu projekta, pa eventualno će se možda i dogovoriti. Mi ćemo imati priliku, evo naredna tri dana, predsjednik vlade i ja zajedno sa njim ćemo biti u posjeti u Rusiji, bit ćemo u Moskvi, moguće da ćemo imati na tu temu neke sastanke. Ako ih bude, naravno da ćemo u njima učestvovati odgovorno i pomoći svakom obliku saradnje koji bude. Mi smo jako zainteresovani da se aktivira proizvodnja i prerada nafte, odnosno prerada tečnih energenata u rafineriji nafte u Brodu. Mi bi se jako obradovali ako bi neko našao interes za to. U ovom trenutku kompanija za Rubežnjeft nije našla ekonomski interes zato što morate imati u vidu da je ukupan promet koji je za Rubežnjeft, odnosno rafinerija nafte u Brodu imala u periodu dok je aktivno radila bio mali, da je ta proizvodnja bila negdje između 750 do 900 hiljada tona na godišnjem nivou, a to ne može, to nije imalo pozitivni efekt, oni su poslali sa gubitkom duži niz godina. Direktor Fonda za zaštitu životne sredine Republike Srpske Srđan Todorović je izjavio novinarima da će ovaj memorandum omogućiti saradnju na pripremi projekata u okviru prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore, te projekata koji zajednički budu planirani prema drugim međunarodnim donatorima. Također smo govorili i ovim sporazumom ćemo omogućiti zajedničku saradnju na pripremi projekata u okviru prekogranične saradnje između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, ali i projekata koje planiramo zajednički aplicirati prema drugim međunarodnim donatorima. Ovaj sporazum sada omogućava da možemo razmijeniti i operativne dokumente i podatke koji će biti potrebni za prenos znanja i iskustava koje ima fond Crne Gore prema našem fondu i naš fond prema fondu Crne Gore. Siguran sam da će ova zajednička saradnja koja je danas ozvančena u nekom budućem periodu imati svoje efekte koji će biti od značaja i za građane Republike Srpske i za građane Crne Gore. Zahvaljujem se predstavnicima Fonda za zaštitu životne sredine Crne Gore što su došli u posjetu Banja Luci, izdvojili svoje vrijeme da baš u Banja Luci u Fondu za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost u kojem ćemo naredna dva dana imati sastanke na operativnom nivou sa kolegama iz fonda Crne Gore, gdje ćemo operacionalizovati svu ovu saradnju o kojoj smo danas govorili u okviru ovog sporazuma.
Direktor Fonda za zaštitu životne sredine Crne Gore Draško Boljević je izjavio da se potpisivanjem ovog memoranduma uspostavljaju temelji buduće saradnje dva fonda, te naveo da postoji veći broj oblasti u kojima se može zajednički djelovati, razmijeniti iskustva i jedni drugima pomoći. Ekološki problemi i izazov energetske efikasnosti ne poznaju granice, ne poznaju nacionalnosti i države koje pripadate, već su to zapravo regionalni problemi. Tako da ova saradnja današnja zapravo je prvi korak u rješavanju zaista problema s kojima se nosimo i Crna Gora i Republika Srpska. Ono što sa naše strane ću posebno istaknem, to je da značaj dužine postojanja vašeg fonda i iz kojeg zaista želimo da dobijemo što više informacija i način na koji funkcionišete, a opet s druge strane slobodno mogu reći da ćemo nesebično dati podršku i razmjenu iskustva onim oblastima za koje smo mi kroz prethodno iskustvo uspostavili na pravi način. Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske Bojan Vipotnik izjavio je da je uvjeren da će potpisivanje ovog dokumenta značiti snažniju saradnju i otvaranje novih mogućnosti u kreiranju zajedničkih projekata prema fondovima Evropske unije i drugim međunarodnim finansijskim institucijama. Shvatite značaj ovog prije svega sporazuma koji je danas potpisan između ova dva fonda. Moramo malo šire shvati pitanje problematike koje imamo vezano za ekologiju. Ovim sporazumom fondovi će moći aplicirati naravno svesrdnu podršku resornih ministarstava i vlade prema određenim fondovima i financijskim institucijama kojima su glavni fokus sada upravo projekti prekogranične saradnje. Na taj način ćemo riješiti i mnoga otvorena pitanja koje imamo. Nadam se da ćemo ih riješiti vrlo brzo. Kao jedna od gorućih pitanja je problematika plutećeg otpada na rijeci Drini kod Višegrada. Svi ste upoznati s tim. Zatim generalno upravljanje otpadom, upravljanje našim zaštićenim područjima itd. Znači otvaraju se jako, jako velike mogućnosti po ekologiju i po sva ta pitanja da ih rješavamo zajedno. Veoma bitna stvar. Hvala vam. Vlada Republike Srpske je u junu u saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma pokrenula kampanju Društveno odgovorni, kroz koju su u saradnji sa trgovcima građanima omogućene niže cijene širokog spektra proizvoda, a od septembra, kada je proširena, među prvima su te aktivnosti podržali marketi iz Vorničanka. Kampanju Društveno odgovorni pokrenuli su vlada i resorno ministarstvo kao podršku našim građanima prateći situaciju oko pitanja rasta cijena na tržištu. Od juna u ovim marketima kupci mogu pronaći artikle označene trakicama Društveno odgovorni, a od početka oktobra povećan je broj ovih proizvoda, te domaćih proizvoda koji su građanima dostupni uz 0% marže i označeni stikerima marža 0%. Generalni direktor Zvorničanke Ninoslav Rašković rekao je da su marketi Zvorničanka kao društveno odgovorna kompanija od juna do danas nivelisali više od 500 artikala. Uz markete Zvorničanka u kampanji Društveno odgovorni trenutno učestvuje još 21 trgovac, 4 distributera i 19 proizvođača koji su u kampanju uključili oko 50 proizvoda sa 0% marže, navodi se u saopštenju. Iz Ministarstva trgovine i turizma ističu da je kampanja otvorena i da svi privredni subjekti koji žele mogu da se uključe u nju do 31. decembra 2023. godine. Pravo na invalidsku penziju ostvarilo je 35.024 ili 12,49% od ukupno 280.472 korisnika prava na penziju Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje Republike Srpske. Pravo na invalidsku penziju ima osiguranik kod koga je gubitak sposobnosti za rad prouzrokovan povredom van rada ili bolešću, nastao prije ispunjenja uslova za starosnu penziju pod uslovom da do nastanka invalidnosti ima 5 godina staža osiguranja ili 10 godina penzijskog staža, saopšteno iz fonda. Pravo na invalidsku penziju ima osiguranik kome je poslije 58. godine života utvrđena smanjena radna sposobnost sa pravom na prekvalifikaciju ili dokvalifikaciju pod uslovom da do nastanka invalidnosti ima 5 godina staža osiguranja ili 10 godina penzijskog staža. Osiguranik kod koga je gubitak sposobnosti za rad prouzrokovan povredom na radu ili profesionalnom bolešću ima pravo na invalidsku penziju bez obzira na dužinu penzijskog staža. Osiguranik do navršenih 35 godina života ima pravo na invalidsku penziju pod uslovom da do nastanka invalidnosti ima 2 godine staža osiguranja, navodi SRNA. Prosječna starost u momentu ostvarivanja prava na invalidsku penziju je 52 godine, pri čemu muškarci to pravo ostvaruju u prosjegu sa 52,5 godina
godina, a žene sa 50,9 godina, navodi se u saopštenju. Korisnici prava na invalidsku penziju u prosjeku to pravo koriste 18,5 godina, koje se iz godine u godinu blago povećava, dodali su iz fonda. U Republici Srpskoj u navedenih 5 godina trebalo bi da bude realizovana masovna procjena vrijednosti nepokretnosti u okviru donatorskog projekta Švedske Digitalno unapređenje upravljanja zemljištem za evropsku budućnost Bosne i Hercegovine. Mi smo obrađivač zakona, mi smo samostalni republički organ koji je obrađivač zakona, vlada je ta koja predlaže zakon u Narodnu skupštinu i vlada je odlučila da taj zakon povuče iz Narodne skupštine, što je apsolutno njeno pravo. Taj zakon je povučen u smislu da se na neki način, da kažem, neke stvari koriguju i dodatno saglase sa različitim nivoima vlasti. I ja očekujem u budućnosti da će taj zakon ponovo da se nađe u skupštinskim klupama. Tako da je to u suštini, poslije te, da kažem, korekcije i tog dodatnog usaglašavanja, vjerujem da će zakon nepokretnoj imovini koji se koristi za funkcionisanje javne vlasti ponovo biti u skupštinskim klupama. Što se tiče ovo što ste pomenuli, da sam na crnoj listi Amerike, to je istina i to je jedna paradoksalna situacija gdje vi u suštini samo radite svoj posao u skladu sa ustavnim zakonima Republike Srpske, neko vas stavi na crnu listu, tamo objavi, ne dobijete nikad ništa napismeno, nemate mogućnost žalbe, tamo je jedno šturo obavještenje gdje kaže da ja narušavam ili podrivam svojim izjavama mirovni dejtonski sporazum, što je naravno netačno, ali jednostavno nemate mogućnost da se bilo kome žalite, već jednostavno živite sa tim sankcijama dalje i to je u suštini po meni samo stvar zastrašivanja, iako te stvari nas neće pokolebati, kad kažem nas, mislim generalno za vladu i za Republiku Srpsku, da nastavimo da štitimo imovinu Republike Srpske i očekujem na kraju da izađemo kao pobjednici, to jest da imovina Republike Srpske ostane u vlasništvu Republike Srpske. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je Iraku na dosljednoj i principijalnoj poziciji kada je riječ o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova te uputio poziv iračkom predsjedniku da posjeti Beograd. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je Iraku na dosljednoj i principijelnoj poziciji kada je riječ o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Vučić je na sastanku sa predsjednikom parlamenta Iraka Muhamedom El-Halbusijem razgovarao o unapređenju ekonomske saradnje kao i mogućnostima za partnerstvo u različitim oblastima, poput poljoprivrede i namjenske industrije, saopšteno je iz predsjedništva Srbije. Sagovornici su razmijenili mišljenja i o aktuelnoj situaciji na Zapadnom Balkanu i Bliskom istoku, te o neophodnosti dijaloga u kontekstu rješavanja svih otvorenih pitanja. Zahvalio sam prijateljskoj Republici Irak na dosljednoj i principijelnoj poziciji o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova i izrazio opredjeljenje da i u narednom periodu nastavimo da razvijamo svestranu i uzajamno korisnu saradnju kako na bilateralnom, tako i na multilateralnom planu, napisao je Vučić na Instagramu. Halbusi je naglasio da Irak ostaje dosljedan stavu kada je riječ o samoproglašenom Kosovu. On je pozvao srpske kompanije da učestvuju u izgradnji iračke infrastrukture za koju zemlja izdvaja značajna sredstva. Poznati ruski filmski režiser Karen Šahnazarov ističe da će Zapad, ako izgubi rat sa Rusijom, izgubiti liderstvo u svijetu zauvijek. Poznati ruski filmski režiser Karen Šahnazarov istakao je da na Zapadu odlično razumiju da je u toku principijelni sukob. Ako izgube, to će za njih biti katastrofa, ali to je neminovan proces jer svaka imperija prije ili kasnije umire. U intervjuu za Sputnik on navodi da Zapad neće moći da uradi sa Rusima ono što je uradio sa Jugoslavijom. Rusija posjeduje ogromne resurse i potencijale i naravno da im sa Rusima to neće poći s rukom. Da ne pominjem da je Rusija vojna sila, naglašava Šahnazarov. On napominje da su na Zapadu smatrali da će se Rusija suočena sa monstruoznim sankcijama naprosto raspasti, ali Rusija ne samo da se nije raspala, nego bilježi ekonomski rast. Mi ne osjećamo nikakvo dejstvo sankcija, donekle se i sami čudimo tome koliko se naša zemlja pokazala sposobnom da izdrži Rusiju. Je nemoguće ekonomski pritisnuti, ništa ne mogu da urade. Previše je velika, ima prevelike resurse, navodi Šahnazarov. Ona pominje da ne postoji samo zapadni svijet, već i istočni. U principu veoma mnogo ljudi u svijetu podržava Rusiju i pomaže. Neki pomažu otvoreno, neki pomažu na neki svoj način, ali vidimo da nas podržava i pomaže vrlo mnogo ljudi, ističe Šahnazarov. On je u Beogradu prisustvovao srpskoj premijeri svog najnovijeg ostvarenja Znak četvorke, filma koji kombinuje realne istorijske događaje, manir iz detektivskih knjiga Artura Conana Doyla, ideje ruskog teatrologa Konstantina Stanislavskog i priče moskovskog publiciste Vladimira Giljarovskog. Šahnazarov je srpskoj publici poznat po filmovima Bili tigar, Ubiti po viđenju, Ana Karenjina, Sjećanja Vronskog. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra će biti pretežno sunčano i toplo vrijeme uz temperaturu vazduha do 29 celzijusovih stepeni.
Ujutro će biti hladnije i pretežno vedro, a oko rijeka i po kotlinama očekuje se česta pojava magle, saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Magla će se ponegdje na jugoistoku i zapadu duže zadržati prije podne uz malo svježije vrijeme. Duvaće slab vjetar istočnog i sjeveroistočnog smjera, podaci su Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Jutarnja temperatura vazduha iznosit će od 7 do 13, na jugu do 17, a dnevna od 22 do 29. U višim predjelima i mjestima gdje se magla bude duže zadržavala od 18 celzijusovih stepeni. Temperatura vazduha u 14 časova, Bjelašnica 9, Kalinovik 19, Kneževo, Sokolac, Han, Pijesak i Čemerno 20, Bijeljina, Gacko, Zvornik i Srebrenica 22, Doboj, Srbac i Sarajevo 23, Bileća i Novi Grad 24, Banja Luka, Višegrad, Mrkonjić Grad, Prijedor, Rudo, Foča i Neum 25, Drinić, Ribnik i Trebinje 26 i Mostar 27 celzijusovih stepeni. Pratili ste našu centralnu informativnu emisiju. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.